Orkestar čini 14 gitarista. Oni su učenici osnovne i srednje muzičke škole Savo Balaban. Spojila ih je zajednička ljubav prema ovom instrumentu, a i cilj im je isti. Žele da njihova muzika dopre do svakog grada, mjesta i svakog ljubitelja muzike ove vrste. Gost koncerta bila je Sonja Pašagić, učenica prvog razreda osnovne muzičke škole Savo Balaban. Volim gitaru od malena i trudit ću se da što bolje sviram tu muziku. Nekako sam odvijek imala želju da sviram gitaru i naravno bilo je takmičenja i prvih nagrada, naravno i neuspjeha nekada, to je sve sastavni dio toga. Profesor klasične gitare u muzičkoj školi Dragan Marinković kaže da u svakoj školi postoji potreba za kamernim muziciranjem, pa tako i u Prijedorskoj, i iz toga je proizašla ideja da se oformi orkestar gitara. Zadnjih godinu dana funkcionišemo po malo drugačijem principu, izvodimo isključivo rock muziku aranžiranu za klasične gitare, što je ovako pomalo neobično da se čuje u takvim aranžmanima i na takvim instrumentima, ali mogu da kažem da baš tih zadnjih godinu dana je došlo do pravog procvata orkestra. Kako kaže Gojko Rađenović, direktor muzičke škole Savo Balaban, učenici i profesori zapravo su imali želju da svojim sugrađanima poklone veče gitare pred njihov koncert u Trentu koji će biti održan u subotu 17. decembra. Tamo će održati koncert, družit će se sa svojim vršnjacima, bit će smješteni u porodicama učenika. Uzvratna posjeta očekuje se uz dan opštine ili precizniji da budem uz festival, Međunarodni festival horova Zlatna vila, gdje će oni uzeti učešća van ovog takmičarskog programa. Uglavnom u tom periodu mi ćemo njih ugostiti ovdje u Prijedoru. Ja se nadam da ćemo to uspješno realizovati i nastaviti tako nekakvu prekograničnu saradnju. Odlazak učenika i profesora u Trento pomogli su grad Prijedor, kompanija ArcelorMittal Prijedor, rudnici željezne rude Ljubija, dom za stara lica i dom za mušku djecu i omladinu ometenu u razvoju.